Sledeći prijavljeni, ispravka krivog navoda ili replika, gospodin Srđan Mazalica. Izvolite. Hvala. Evo, gospodin Sradak je me mnogo puta pomenuo, ali ja njemu ne zamjeram da je mene pomenuo, da je mene vrijeđao, ali mu zamjeram što svojim diskusijama konstantno nanosi štetu u Republici Srpskoj. Evo, nedavno je rekao, a sad ću reći zašto to ima veze s ovim što je sada govorio, kaže, ako, ukoliko lider SNSD-a, Milorad Dodik i vlast u ovom BiH entitetu ne dobiju odgovor od međunarodne zajednice u vezi sa Ustavnim sudom BiH, to će biti znak i poruka da se krene u nezavisnost Republike Srpske i da je međunarodna zajednica spremna na podijelu Bosne i Hercegovine i nezavisnu Republiku Srpsku. Mi smo zakonom o neprimjenjivanju odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine praktično tempirali ga do usvajanja zakona o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine i rješavanju pitanja stradi sudija, što je jedan od 14 prioriteta koje je zadala Evropska unija. Mi smo donijeli jedan evropski zakon. Tu je Crnadak trebao reći sljedeće. To je znak da je Evropska unija i međunarodna zajednica spremna da ispuni jedan od 14 prioriteta, spremna da riješi pitanje strani sudija i omogući suverenitet Bosni i Hercegovini. Ja bi to očekivao, gospodine Crnadak. I sad ste opet rekli, nema investicija, odsječeni smo od svijeta, mi smo crna rupa, mi smo zemlja mali zombija, jer donosimo zakon, a sličan, samo nije takav u 5 država Evropske unije, 20 država Evropske unije za uvredu i klevetu propisuju zatvorske kazne, jeste vi spremni da prihvatite da samo u 5 zemalja ne žive mali zombi, da nisu crna rupa, da su odsječeni svijeta, da u njima nema investicija. Jeste vi spremni da 20 država Evropske unije, gdje čak ima predviđena kazna zatvora, isto to kažete? Sattler, kad je bio u Banja Luci, ja ne znam s kim je on sastao, on je nama poslao dopis, mogli ste da pročitate taj dopis, ja sam ga komentarisao. Ja smatram da je to miješanje unutrašnje stvari jedne države i kršenje člana 41 Bečke konvencije diplomatskim odnosima. Mi ne kršimo ni primarne, ni sekundarne izbore prava Evropske unije. Hvala. Hvala lijepo. Replika ili ispravka krivog navoda, gospodin Slaviša Marković. Zahvaljujem, predsjedniče. Ja ću samo kratko pročitati jedan dopis. Je li replika ili ispravka krivog navoda? Replika. Replika nisu spomenuti ni vi, ni vaša poslanička grupa. Pa usmjerena je bila kao opozicija, jednom sastanku koji je bio... Ne, samo je spomenut gospodin Crnadak. Nije poslanička grupa i niste... Dobro, onda može krivi navod. Može krivi navod. S obzirom da je kolega Mazalica spominjao jedan sastanak koji je bio, a na tom sastanku između ostalog su bili pozvani poslanici i predsjednik skupštine je bio, i da ne bi imali dvostruke aršine i primjenu i stav kada je u pitanju mišljenje gospodina Sattlera, ja ću vam pročitati samo jednu stvar. A ona se direktno veže za to njegovo obraćanje, kaže, to je pogrešno kada je u pitanju primjena ovog zakona, te u zemlje koje imaju veoma funkcionisano pravosuđe i tu nema i ne postoji dilema straha za zloupotrebu presuda. U tim situacijama se sudi izuzetno pažljivo i mi smo, između ostalog, svjesni da to pravosuđe u Republici Srpskoj i BiH ne može iznijeti. Zašto je ovo jako bitno? A govorili ste o situaciji pravosuđa Republike Srpske, jednom povjerenju koje svi građani treba da imaju u pravosudne institucije. Ja ću samo navesti vama jedan primjer, a to je da smo imali jednu situaciju ovdje kada je aktuelni ministar policije šamarom udario narodnog poslanika i dobio kaznu od 300 konvertibilnih maraka. A vrijednost takve presude upravo i kada ne vežete pojas u saobraćaju, koji je također jedna kazna koja se izriče u iznosu od 300 konvertibilnih maraka. E sad, pogledajte kako je pravosuđe Republike Srpske kada za te dvije prekršajne mjere imate istu kaznu. Znači, kada poslanik dobije šamar u ovoj Narodnoj skupštini, ministar dobije 300 konvertibilnih maraka i kada saobraćavac zaustavi vas u saobraćaju za nevezanje pojasa je 300 konvertibilnih maraka. Evo, to je najbolja primjena i dokaz kako je pravosuđe Republike Srpske. Hvala vam. Hvala. Replika, gospodin Igor Crnadak, izvolite. Ja ne znam, kolega Mazalce, šta sam ja vas uvrijedio? Nijednu riječ nisam rekao uvredljiv. Imam gore predsjednika Skupštine, hvala Bogu, koji gleda kao kobac, da sam samo malo... Prva vaša rečenica je bila, vi ste me vrijeđali. Dakle, molim vas, vi govorite o tome šta smo mi trebali uraditi. Pa vi ste odbili naš zaključak ovdje koji kaže ne učestvujemo u zajedničkim institucijama dok strane sudije ne odu iz Ustavnog suda. Uz obrazloženje već imamo sličan zaključak. I ja sam vas onda rekao, a dobro, kad će otići sudije iz Ustavnog suda strane? Čutite. 28. august
ovde u ponedeljak u Narodnoj skupštini 28. augusta preskonferencija, tačno dva mjeseca nakon tog vašeg famoznog zakona, da vidite da će tada i dalje se kupovati zgrade od 100 miliona od strane SNSD-a. I dalje sudije strane sjediti u Ustavnom sudu. I dalje Ustavni sud najnormalnije raditi i vi ćete se praviti ludi. Druga stvar, ne postoji zemlja Evropske unije, evo vi je recite kad tako pametno nabrajate neke zemlje, a nabrajate bez ikakvog smisla. To ništa ne znači što nabrajate. Ja vas sad pitam, recite mi jednu, ne spisak, nego jednu zemlju u kojoj se za izgovorenu istinu ide u zatvor. Ide, ovdje piše da ide. Ne, ovdje piše vrlo precizno. Ako ste rekli čak i istinu, ako se može doživjeti kao kleveta koja je ugrozila nekoga na koga se odnosi ili člana njegove porodice, piše, niste čitali pažljivo. I samo sekundu. Nemojte ometati, gospodina Crnatka. I na kraju. Moram da ga štitim. Ovdje mi imamo situaciju u kojoj vi to vrlo dobro znate, u kojoj je vaša stranka i vaš izvršni odbor, kako se zove, komitet, potpuno preuzeo funkciju svih institucija, uključujući pravosuđe. To je samo dodatni razlog zašto ovaj zakon ne treba da prođe. Hvala lijepo. I dalje koristimo član 132. Gospođa Spomenka Stevanović, izvolite.